Dostava 150.000 testova vrijednih 2,5 miliona eura iz Južne Koreje kasni, jer je načelnica Federalnog štaba civilne zaštite Jelka Miličević na sjednici prije dva dana insistirala na dodatnim pojašnjenjima o količini i kvaliteti testova, kaže načelnik štaba. Pa konkretno zbog toga, jer nismo mogli imati potpisan ugovor, dobavljač nije mogao uplatiti potrebni avans firmi u Južnoj Koreji i zbog toga se kasnilo. Zbog toga isporuke testova neće biti ovog nego narednog petka. Zbog toga je i vlada federacije jučer kritizirala i reorganizirala štab. S 21 člana srezan je na 9 uz određene kadrovske izmjene. Odmah nakon toga novi saziv je donio potrebne odluke za nabavku testova. Je li komandantica bila prisutna na toj sjednici? Pa nije, bila je spriječena, nije mogla valjda prisustovati. Po zakonu i članu 115, zakon o zaštiti i spašavanju, u slučaju spriječenosti komandanta štaba, sjednicom predsjedava načelnik štaba, to jest ja. I vi ste to stavili na odlučivanje? Stavio sam na odlučivanje, prisutni članovi federalnog štaba su glasali za. Jelka Miličević saopćenjem uvjerava da nikada nije, niti će blokirati nabavku testova, te dodaje. Zahtijevam i zahtijevaću jedino da se u ovoj kriznoj situaciji mora slušati liječnička struka i Zavod za javno zdravstvo, koji daju konačnu riječ koliko i koja vrsta testova i medicinske opreme se nabavlja. Za Hrvatski narodni sabor vladina odluka o kriznom štabu je politički obračun po cijenu života građana. Donijeli su je, kažu u HNS-u, bošnjački politički predstavnici bez konsultacija s ministarstvima pravde i financija te Uredom za zakonodavstvo, što su institucije kojim upravljaju kadrovi HDZ-a. Snažno osuđujemo ponašanje bošnjačkih političkih predstavnika koji u trenucima najveće globalne krize s kojom se svijet suočava u savremenoj povijesti koriste sva sredstva za neprimjerene političke obračune. Po zakonu su tamo osobe kao što je dopremijer federacije, direktor civilne zaštite, direktor Crvenog križa. Oni su bili i ostali su. Znači u vojstvu toga. Ali ovih ostalih 16-17 članova smo zamijenili jer su bili iz beznačajnih institucija koje ne učestvuju u rješavanju krize. Upravo Federalni štab civilne zaštite upravlja rješavanjem krize izazvane koronavirusom. Da bi poštivali naredbe koje štab izdaje, javnost u njega mora imati povjerenja. Ovakvi primjeri tome ne doprinose. Nakon što je novi sastav Federalnog štaba civilne zaštite sinoć bez prisustva Jelke Miličević donio odluku o nabavci 150.000 testova za Bosnu i Hercegovinu, komandantica Miličević se nije pojavila ni na današnjoj sjednici štaba. Ardoana Pribinje, Al Jazeera, Sarajevo.